Komisija za utvrđivanje naziva ulica i trgova na teritoriju opštine Raška u skladu sa odlukom o načinu utvrđivanja i označavanju naziva naseljenih mesta, ulica i trgova i načinu utvrđivanja kućnih brojeva i označavanju zgrada brojevima na teritoriji naše opštine i utvrđenih merila i kriterijumima po kojima ulice i trgovi mogu dobijati imena, objavila je javni poziv za dostavljanje inicijativa za davanje naziva ulicama i trgovima na teritoriju opštine Raška, koji je otvoren do 31. avgusta tekuće godine. Inicijativu za utvrđivanje ili promenu naziva ulice, odnosno trga, može pokrenuti Skupština opštine Raška, građani, mesna zajednica, komisija i druga zainteresovana lica i organi. Merila i kriterijumi po kojima ulice i trgovi mogu dobijati imena su da se, ukoliko postoji mogućnost, vrati naziv koje su ulice ili trgovi imali u samom nastanku, da nazivi imaju geografska, etnografska, istorijska, kulturna i druga obeležja vezana za Rašku i okolinu, odnosno Republiku Srbiju, spomenici kulture, istorijsko nasleđe, nazivi gradova, reka, planina i jezera, područje iz kojeg potiče stanovništvo naseljeno u ulici i sl. Značajni događaj i datumi iz daleke i bliske prošlosti. Da su u pitanju imena znamenitih ličnosti iz prošlosti i svih sfera ljudskog stvaralaštva, misli se na osobe koje su na bilo koji način bile vezane za Rašku i okolinu, bilo da su poreklom iz ovih krajeva, bilo da su svojim radom i delima donosili dobro Raški okolini ili Srbiji i njenom narodu, a da nisu sa ovog područja. Inicijative se podnose u pisanoj formi i sadrže podatke o podnosiocu inicijative, predlog naziva ulice ili trga, tačno određenu lokaciju ulice ili trga, pismeno obrazloženje. Komisija će razmotriti sve prispele inicijative i na osnovu njih pripremiti nacrt odluke o utvrđivanju naziva ulice i trgova i isti proslediti na saglasnost ministarstvu nadležnom za poslove lokalne samouprave. Ovaj javni poziv će se objaviti i na zvaničnoj internet prezentaciji opštine Raška i na oglasnim tablama mesnih zajednica i opštinske uprave Raška. Također, inicijative koje su zvanično dostavljene Skupštini opštine Raška, komisija će uzeti u razmatranje. Inicijative se mogu podneti Komisiji za utvrđivanje naziva ulica i trgova na teritoriju opštine Raška sa naznakom Inicijativa za davanje naziva ulica i trgova na teritoriji opštine Raška, neposredno na šalteru za prijem pošte opštinskog uslužnog centra ulica Predraga Velimonovića 1 svakog radnog dana od 8 do 14 sati ili putem pošte na adresu Opština Raška, Komisija za utvrđivanje naziva ulice i trgova na teritoriju opštine Raška, ulica Predraga Velimonovića 1, 36.350 Raška, sa naznakom Inicijativa za davanje naziva ulice i trgova na teritoriji opštine Raška. Nepotpune, neuredne i neblagovremene prijeve neće biti razmatrane. Kontakt osoba je Slobodan Ristović, a broj telefona je 036 736 2 4 4